Hristos Voskrs. Smrt je samo trenutak. Kada se duša rastaje sa telom, i to privremeno, odnosno do sveopšteg vaskrsenja. Temelj naše vere jeste vaskrsenje Hristova. Da nema vaskrsenja, sve bi bilo uzaludno. Protestanti i sve njihove frakcije uče da duša posle smrti spava. Ali učenje naše crkve jeste da je duša posle smrti još življe. Što znači da su naši usnovi u Gospodu još življi nego mi u telu sada. Kao što je četvorodnevni Lazar vaskrsao, tako ćemo i mi u Gospodu vaskrsnuti. Jer u njemu nema bola, tuge i uzdisanja. A naše je da se mi molimo za naše koji su usnuli u Gospodu Isusu Hristu. Vaistinu Voskrese Hristos Bože.